Odbojkaši Novog Pazara savladali su u Novom Sadu i stimenog domaćina sa 3-0 po setovima 25-18, 25-23, 25-16 u meču 19. kola Prve lige Srbije. Novi Pazar je kao drugi na tabeli u zoni baraža za Superligu sa odnosom pobjeda i poraza 15-4, dok je Novi Sad četvrti sa skorom 12-7. Novi Pazar u derbiju 20. kola dočekuje treće plasirani tim Spartaka iz Ljiga, koji je također 15-4, a Novi Sad gostuje Dunavoleju.